Dugačak red pred dvoranom Zetra od jutarnjih sati. Jedni dolaze, drugi odlaze. Bez prethodne najave ovdje mogu primiti prvu dozu AstraZeneca. Ja sam čekala ovo, pošto sam prebolila koronu, imala sam visok broj antitijela, nisam morala odmah. Evo sad, kad najavljuju ovaj val, nemam šta čekati. Do podneva je tu mogućnost iskoristilo blizu 1000 građana. Ako je već takva situacija da nas vakcina može spasti barem bolničkog liječenja tih težih simptoma, onda mislim, ovo je najmanje što možemo uraditi za sebe i za ostale. Možda za ostale više da ne prenosili za naše starije i tako. Još hvala Bogu kada je u svojoj državi, da se ne mora ići van druge države i tako. Nikakve nema problema, malo čekaš i tako, sve u redu. Aha, AstraZeneca je u pitanju. Ja, valjda je AstraZeneca. Koja je bila, samo da završite. Poslije podne interes građana bio je znatno manji, ali su dolazili. Uspostavljeno je 30 vakcinalnih punktova. Ljekari i drugo medicinsko osoblje zaduženi su za vakcinaciju, volonteri za ostalo. Od jutro radila sam na dezinfekciji, radila sam također starijim građanima, nekima treba pomoć kolicima, treba im pomoć ovako, da kažem, da ih do boksova odvedemo, da ih usmjerimo, da provjerimo da li su red, jer se dešava zbog sunca i zbog svega malo pozli građanima i onda pokušamo nekako da ih smirimo, da im pokažemo da nije ništa strašno. Dijelimo vodu da se malo ohlade. Danas i u naredna dva dana građanima je na raspolaganju 12.000 doza AstraZeneca. Ukoliko bude postojao interes građana, moguće je da će vakcinacija biti nastavljena i utorak. Pod uslovom da dodatnih 10.000 doza AstraZeneca na koje računaju u kantonalnom ministarstvu zdravstva i bude dostupno. Još uvijek čekamo potvrdu u ovisnosti od koliko doza ćemo imati i za utorak i srijedu da li ćemo nastaviti. Za sada uz jedan uslov, da građani, ako nemaju zdravstveno osiguranje, dolaze iz Sarajevskog kantona. U Bosni i Hercegovini do sada je jednom dozom vakcinisano blizu 12% građana s 27%. Procjenjuje se da je van zemlje vakcinu primilo između 60 i 70 hiljada BH građana. Dok se u Sarajevskom kantonu nadaju isporuci dodatni 160 hiljada vakcina različitih proizvođača, koje su mu metodom raspodjele od donacija i Covaxa pripale, država, kako su saopćili u Ministarstvu civilnih poslova, očekuje 1,5 milijuna. Nadina Malić-Begović, Al Jazeera, Sarajevo.